Do kraja tekućeg mjeseca u Bosni i Hercegovini očekuju se slične vremenske prilike kao i u proteklom periodu. Nestabilno vrijeme uz moguće konvektivne padavine koje će uzročiti lokalne kratkotrajne pljuskove i pljuskove praćene ledom, vremenski su izgledi do kraja tekućeg mjeseca sa temperaturama zraka koje će dostizati 33. podijok u termometru. Temperature zraka u jutarnjim satima kretat će se od 15 do 20 stepeni u Bosni, a u Hercegovini od 18 do 23 stepena Celzijusa. Maksimalne temperature zraka u Bosni će dostizati vrijednosti do 33, a u Hercegovini do 35 stepeni Celzijusa. Početkom jula, od 1. do 12. jula zadržat će se nestabilne vremenske prilike sa padavinama u vidu lokalnih pljuskova. Minimalne temperature zraka u navedenom periodu u Bosni se očekuju od 12 do 17, a u Hercegovini od 16 do 21 stepena, dok će dnevne u Bosni dostizati do 30, a na jugu naše zemlje i do 33 stepena. U narednom periodu očekujemo lokalne pljuskove, ponegdje i jače lokalne pljuskove koji mogu biti praćeni ledom. Međutim, za ovako precizne vremenske prognoze treba pratiti naše kratkoročne vremenske prognoze, ali i meteoalarm koji upozorava sve naše građane na ekstremne vremenske neprilike. Nestabilnije vremenske prilike koje će nastupiti sa početkom 7. mjeseca doprineće obilnijim pljuskovima i pojavi grada u Hercegovini, te u centralnim, sjeveroistočnim i zapadnim predjelima Bosne.